Danas je u Podgorici standardnih 39 stepeni, standardnih ljetnih 39 stepeni, a mi smo odlučili da se rashladimo na jedan originalan način, staropodgorički. Iva je spremna, a pretpostavljate šta radimo. S nama je Nikola Milošević, najluđiji čovjek koji nema YouTube kanal. Da on ima YouTube kanal, naš bi bio dosadan, tako da dobro je što nema. A sad idemo da pokupimo čovjeka koji je išao do Dubaija biciklom iz Crne Gore. Oda, ludak, jedno zvani Krgar, jedno je tamo. E pa krenuli smo. Iva vozi, a ja snimam, to je plan. Idemo samo naprijed. Možete li, momci? Gdje smo počeli? Ovo, Nikola? Morat ćemo malo pješke. Imali smo prvo obrtanje kajaka već na samom startu, pa čekamo drugari sad. Toči, Nimo, račica, hoćemo li se okrenuti? Samo ga pušti. Ko to, Johnny, bre? I prvo obrtanje. I kapa nam je tamo, hvala. Evo i kapa je živa. Došli smo u miran dio Morače. Kako su dobri oblici, wow. Izvajano. Evo nas blizu Mostina. Ova rijeka je kao naš mentalitet. Šta to luda znači? Pa mirna, luda pa mirna. Krga, bili opet išao biciklom do Dubaije? A ne bi to bi nastavio dalje. Dalje od Dubaije. Evo nas ispod ostataka rimskog akvadukta. Ovo smo snimali ranije. Ispod nas su ostaci starog stuba. Čekaj da vidim. A vas dvoje, stop. Hvala. Pitam mi što radiš. Hvala. Pozdrav. Trš. Opa. Evo nas kod kafane Lađa. Znači opa da prati. Hvala. Ovo voli se ovako. Dobro. Nikola je prevrnut, skoro prevrnut. To! Yes! A sad idemo ka željezničkom mostu. Neko je instalirao sto fino ovdje. Šank. A, Nikola? Evo nas na ušću Zete u Moraču. Ili Morače u Zetu, zavisi kako ko gleda. Zvanično Zete u Moraču. I odavde idemo ka centru grada. Evo nas možda i kod najzanimljivijeg dijela, ispod Vezirovog mosta. Jesi ti zvao hitnu? Aha. Dobrodošli u centar grada. Ovo je Nikola. On je krivac za ovu turu. Ivo, je li rano te pitan za iskustvo? Nije Bogom. Ma, ovo je fenomenalno. Ovo je Podgorica iz potpuno drugačijeg ugla. Da, ovo je Podgorica iz prava ugla. A sad smo blizu tunela. Podzemni je tuneli Podgorice, ko je gledao vlog, ko nije da pogleda. Tu smo ulazili lijevo. To je bio tunel koji je išao do crkve Svetog Đorđe. Sad ćemo ga proći. To je to. Ovdje je kraj ture. Wow, kakva perspektiva Podgorice.
Lijepo je vidjeti ljude na Moraču. Yeah. Evo! I sad najcrniji dio. Pozdravljamo sa Morače, utisci, sve fino. Perfektno. Malo obrtanja, ali sve okej. Uživanje. Neophodno iskustvo. Tako je. Ćao ljudi. Ćao.